Od početka epidemije koronavirusa u Leskovcu registrovano ukupno 396 obolelih. Do sada završeno 85% radova na izgradnji rasteretnog kanala Tulovske reke u ataru Gornjeg Uberevca. Potpun završetak planiran za kraj juna ove godine. Stanje useva pšenice na većini površina je na zadovoljavajućem nivou. Ukoliko u narednom periodu bude više sušnih dana bez padavina, moglo bi doći do smanjenja prinosa za 40% do 50%. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Panoramu televizije Leskovac. Ja sam Jelena Marković. Od početka epidemije koronavirusa u Leskovcu je registrovano ukupno 396 obolelih. Kada je reč o fabrici Jura, do sada su stigli rezultati za 1520 radnika koji su testirani prošlog petka. Oni su pokazali da su 32 zaposlena u ovoj kompaniji obolela od COVID-19. Od 6. aprila, kada je registrovan prvi slučaj u Juri, do danas ukupan broj zaraženih je 104. Nakon petka, kada je obavljeno testiranje većine zaposlenih, trebalo je naknadno uzeti uzorke za još 700. S obzirom na to da se ponovnom pozivu odazvalo njih 529, ostaje još mali broj radnika koji se nisu pojavili na zakazano testiranje. Radovi na izgradnji rasteretnog kanala Tulovske reke u ataru Gornjeg Uberevca danas je sa izvođačem iz firme Hidrosistemom Vlasotince obišao gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Do sada je obavljeno oko 85% radova, njihov završetak planiran je za kraj juna ove godine. Kanal će biti izgrađen do Južne Morave u koju bi trebalo da odlazi sav višak vode. Pored javnog preduzeća Srbije vode, koje je uložilo 20 miliona dinara, lokalna samouprava je za izgradnju ovog rasteretnog kanala u dužini od 2400 metara opredelila 50 miliona dinara i ovo je jedan od kapitalnih projekata. Samo za eksproprijaciju zemljišta iz budžeta je investirano 25 miliona dinara. Osnovni cilj ove investicije je preusmerenje viške vode iz Tulovske reke u Južnu Moravu. Sprečile potencijalne poplave, a bilo ih je mnogo puta ranije. Decenijama su predstavili problem domaćinstvima, usevima, meštanima sledećih naseljenih mesta. Žižavice, Badnice, Uberevca, Donjeg i Gornjeg Bunibroda, Male i Velike Grabovnice. Zemljani radovi na kanalu su u potpunosti završeni i preostaje da se nastavi sa izgradnjom kamenih i betonskih delova. Radovi toliko idu dobrim putem. Bilo je puno smetnje, bez obzira što je bilo malo padavina tokom godine. Radi se o zemljanim radovima, tako da ako kiša padne danas, mi ne možemo da radimo 10 dana ili 15 dana. Čak smo i podizali određenu količinu zemlje da bi smanjili nakvašenost i da bi mogli da zbijemo to kako je predviđeno projektom i tehničkom dokumentacijom. Cvetković je naglasio da će biti izgrađena takozvana tri mokra prelaza na kojima će ljudi moći da prelaze sa jedne na drugu stranu kanala. Da je ovo ozbiljan problem, naglasio je i gradonačelnik Cvetanović koji je najavio izgradnju mosta. Ovde postoje još objektivni problem koji ćemo rešiti u kratkom vremenskom periodu, a to je pored kanala koji se, kao što vidite, već završava, postoji još jedna veoma važna investicija koja je usko povezana sa ovim rasteretnim kanalom, to je izgradnja mosta na Gadeličkom putu, starom Gadeličkom putu. Kanal će se u ovom delu prosecati upravo čitav put i zato je neophodno da izgradimo novi most. Investicija nije mala, 31,2 miliona dinara. Raspisivanje tendera za izvođača radova na mostu, koje bi trebalo da usledi u narednom periodu, delimično će biti uslovljeno i dešavanjima u vezi sa aktuelnom epidemijom koronavirusa. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević je prilikom jučerašnjeg boravka u Leskovcu
najavio prijem u stalni radni odnos zdravstvenih radnika i gerontodomaćica koje su za vreme epidemije koronavirusa radile u Leskovačkoj ustanovi za odrasle i starije, bez stalnog zaposlenja. Navedeno je na zvaničnom gradskom sajtu. Kako je istaknuto, ministar je rekao da će oni biti zaposleni od 1. juna tekuće godine. Ovom prilikom ministar Đorđević uručio je i zaštitnu opremu za ovu ustanovu. A opština Vlasotince dobila je skoro 4 miliona dinara namenskih transfernih sredstava od Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Ugovor je u ime lokalne samouprave potpisao predsjednik opštine Zoran Todorović. Ovim sredstvima finansiraće se usluge u oblasti socijalne zaštite koje su u nadležnosti jedinice lokalne samouprave. Stanje useva pšenice na većini površina je na zadovoljavajućem nivou pod uslovom da je ova kultura zasejana u optimalnom roku i da je izvršena primjena odgovarajućih agrotehničkih mera. Međutim, ukoliko u narednom periodu bude više sušnih dana bez padavina koje su preko potrebne, moglo bi doći do smanjenja prinosa za 40-50%, upozoravaju poljoprivredni stručnjaci. Na teritoriji Jablaničkog okruga pod ovom jednom od najvažnijih ratarskih kultura jesenas je zasejano nešto više od 15.000 hektara. Iako su usevi u februaru bili u boljem stanju i izgledalo je da će prinosi biti na višem nivou, zbog nedostatka vlage i padavina rod bi mogao biti manji, a ova prosečna godina po prinosu. Što se tiče potrebe za vlagom, one su različite i zavise od faze razvoja. U ovoj fazi razvoja, dakle klasenje, početak cvetanja, potrebe za vlagom su jako izražene i ukoliko se ova faza odvija u sušnim uslovima, može doći do smanjenja prinosa između 40-50%. Kao što sam rekao, stanje pšenice je na većini površina zadovoljavajuće i ukoliko imamo padavine u narednom periodu, dobar i ravnomeran raspored padavina, možemo očekivati prinose od 5 i više tona po hektaru. U ovoj fazi za pšenicu bi bilo idealno da noćne temperature ne padaju ispod 11 stepeni, a da dnevne ne prelaze iznad 30, naglašava Stanković. Iako je još uvek rano govoriti o očekivanom prinosu, ove godine bi on mogao da iznosi preko 5 tona po hektaru. Žetva će biti obavljena krajem juna i početkom meseca jula. Kada je reč o kukuruzu, nedostatak padavina u određenoj meri loše je uticao i na ovu kulturu, ali je ona za sada u dobrom stanju. U optimalnom roku zasejano je nešto više od 17.000 hektara. U zavisnosti od vremena setve, ovaj kukuruz se nalazi u različitim fazama razvoja, od faze nicanja do faze 4-5 lista. Tako da i ova kiša koju najavljaju meteorolozi svakako će doći, biće dobrodošla za dalji rast i razvoj kukuruza. Pod kukuruzom je zasejano oko 17.000 hektara na području Jablaničkog okruga. U nastavku panorame saznaćete do kada traje prijavljivanje osmaka za polaganje prijemnih ispita za upis odeljenja za obdarene učenike u gimnazijama i umetničkim školama, koje ulice i naseljena mesta će sutra biti bez električne energije i kako nas vreme očekuje narednih dana. Zvanično prijavljivanje osmaka za polaganje prijemnih ispita za upis u odeljenja za obdarene učenike u gimnazijama i umetničkim školama počelo je danas i traće do četvrtka 21. maja. Potencijalni učenici muzičke škole Stanislav Binički u Leskovcu mogu birati jedan od ponuđena tri smera – vokalno-instrumentalni, teoretski i džez odsek u kojima ima ukupno 40 mesta. Đaci koji su se početkom aprila već prijavili putem web stranice Ministarstva prosvete moraju da dopune prijavu sa nazivom srednje škole i smera za koji žele da polažu prijemni, svoje ime i prezime, adresu i broj telefona, naziv škole koju završavaju. Obrazac pod nazivom prijava za polaganje prijemnog ispita koji treba da popune i predaju svi potencijalni kandidati mogu preuzeti sa sajta resornog ministarstva. Popunjeni dokument treba da pošalju na e-mail adresu škole koju žele da upišu, a u tekstu treba da navedu i generički broj koji su dobili, objašnjava direktorka Biljana Miljković.
Upis je krenuo danas i traje do četvrtka, 21. maja. Naši učenici su se već prijavili preko sajta Ministarstva prosvete u nekom periodu, međutim sada imamo i drugi upis gde se sad vide koji će đaci u kojoj školi da se prijavljuju za polaganje prijemnog ispita za talentovane učenike. Mi smo evo danas već primili par prijava i nadamo se dobrom odazivu. Đaci koji nisu uspeli da se prijave online ili se uopšte do sad nisu prijavljivali, a želeli bi da pokušaju da polože prijemni i konkurišu za upis u specijalizovanim odeljenjima gimnazije i umetničkim školama za talente, mogu da iskoriste ovaj rok za prijavu. Popunjen obrazac, osim u elektronskoj formi i mailom, može se i u vidu odštampanog primjerka lično dostaviti. To je novina. Piše da mogu i sami roditelji i učenici da dođu do škole. Kao što ste videli, škola je otvorena i bit će otvorena i u ovom periodu i svakog dana, tako da svako ko želi, ne mora online, moći će da dođe do škole, da se raspita i da priloži svoju prijavu. Mi ove godine upisujemo 40 učenika, a to vam je 16 učenika na vokalno-instrumentalnom odseku, 16 na teoretskom i 8 džezera. Naravno, mi još nismo dobili povratnu informaciju da li nam je taj upis odobren, ali pošto smo prošlu godinu imali kao jedno od uspešnih, nadam se da ćemo i ove godine imati tako. Kako je ovom prilikom kazala direktorka Miljković, u periodu dvomesečnog karantina koji je za nama, ono što je najviše nedostajalo kako učenicima, tako i svim profesorima, jesu nastupi i scena, pa su svi zajedno odlučili da putem video spota pozdrave svoju publiku. U ovom periodu koji je iza nas, a to je vanredno stanje i sve ono što je nosilo sa sobom, nama jako, jako nedostaju naši učenici, naš najbogatiji period stvaranja, takmičenja i svih stvari je ostao tako neispunjen, ali zbog toga su naši đaci nama priredili iznenađenje zajedno sa svojom profesorkom orkestra i još par ljudi koji su se uključili i napravili jedan link sa kojim možete da se upoznate, gde su pozdravili svu svoju publiku, jer naravno njima scena nedostaje ovim trenucima. Budući učenici muzičke škole Stanislav Binički, koji još uvek nisu završili osnovnu školu, polagaće diferencijalne ispite od 8. juna, a sam prijemni ispit održat će se u periodu od 12. do 14. juna. Prijemni ispit za upis učenika u osnovnu muzičku školu bit će u drugoj polovini juna. Grupa građana za Leskovac zajedno zatražila je ostavku ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zorana Đorđevića, a povodom njegove jučerašnje posete ustanovi za odrasle i starije, ali ne i kompaniji Jura. Kako su rekli u ovoj političkoj opciji na današnjoj konferenciji za novinare, štab za vanredne situacije u Leskovcu po zakonu ima ingerenciju da proglasi vanrednu situaciju u gradu zbog dešavanja u ovoj južnokorejskoj kompaniji. Iako su u grupi građana za Leskovac zajedno podsjetili na postojanje zakonskog osnova za delovanje štaba za vanredne situacije, ipak smatraju da ona ne treba da bude proglašena. Vanredno stanje je završeno. Vanredno stanje koje je proglašeno Stanje Republike je završeno. On može da proglese vanrednu situaciju, upravo zbog toga što smo mi grad koji ima najveći broj zaraženih na celom Balkanu. Kada će on to da proglasi ako sad ne proglasi? U ovoj opozicionoj političkoj opciji smatraju da je nedopustivo da resorni ministar poseti Leskovac, a da tom prilikom ne dođe ispred kompanije Jura i ne reaguje povodom aktuelnih dešavanja u ovoj firmi. Ministar za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku, gospodin Đorđević, je juče bio u našem gradu. I umjesto da dođe, da stane ispred Jure, da apeluje na državu, na sistem, jer on je država i sistem, da Jura obustavi sa radom u 10-15 dana. Da je Jura državna firma, verovatno bi ministar za rad već smenio direktora te firme, to ne može da uradi jer je privatno lice, jer jedino što on zna da radi je ne da preuzme odgovornost i podnese ostavku, nego da smeni nekog ko je po njemu odgovoran, kao što je to uradio sa direktorom Doma za stara lica u Nišu. Svoju listu sa odborničkim kandidatima i potpisima podrške birača ova grupa građana predaće tokom naredne nedelje, iako su na prethodnoj konferenciji za novinare najavili da će to učiniti tokom prošlog vikenda. Na
Na inicijativu Grupe stanovnika Predejana u ovoj varoši oslikan je mural sa likom Dragana Pavlovića, nedavno preminulog vlasnika motela Predejane i jednog od najuspešnijih privrednika sa juga Srbije. Mural je oslikao Andrej Kolosov, profesor slikanja iz Moskve i student teologije na Pravoslavno-bogoslovskom fakultetu u Beogradu. Javno-komunalno preduzeće Vodovod obaveštava svoje korisnike da će zbog radova na povezivanju nove vodovodne mreže u ulici Branka Radičevića u utorak 19. maja u periodu od 8 do 15 časova doći do prekida u vodosnabdevanju u ulici Nikole Skobaljića od Mlinske do ulice Žika Ilić-Žuti. Zbog dužeg prekida u vodosnabdevanju iz ovog preduzeća mole građane da unapred zahvate dovoljnu količinu vode za sanitarne potrebe u okviru svog domaćinstva. Iz Leskovačke elektrodistribucije obaveštavaju korisnike distributivnog sistema da neće biti električne energije u utorak 19. maja od 8 sati pa do završetka radova, a najkasnije do 12 sati u lokalima Južnog bloka u ulici Stojana Ljubića u Leskovcu zbog sistematske zamene brojila. Bez struje će također sutra od 9 časova pa do završetka radova, a najkasnije do 12 časova, biti i stanovnici većeg dela naselja Zele Veljković i stambenih zgrada kod Leteksa zbog redovnih godišnjih revizija trafostanica. Iz istih razloga u vremenu od 9 pa do završetka radova, a najkasnije do 13, električnu energiju neće imati i meštani u Brestovcu, Međi, Šarlincu, Draškovcu i Kutlešu. Gosti jutarnjeg programa Televizija Leskovac sutra će biti dr. Predrag Ivanović, direktor hiruškog sektora opšte bolnice Leskovac i medicinska sestra COVID bolnice u Leskovcu Tina Đorđević. Sa gospodinom Ivanovićem razgovarat ćemo o njegovom boravku u Niškom kliničkom centru i njegovom ličnom borbom sa koronavirusom koji je uspeo da pobedi, dok ćemo sa Tinom Đorđević razgovarati o njenom radu u COVID bolnici tokom vanrednog stanja, ali i o svim njenim kolegama i borbi protiv COVID-19. I da pogledamo kako nas vreme očekuje narednih dana. Narednih dana promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima, vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniža temperatura od 12 do 16, a najviša od 24 do 28 stepeni. Tokom noći na severu i zapadu jače na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Već u sredu pretežno oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima sa grmljavinom i lokalno obilnim padavinama. Najniža temperatura od 14 do 17, a najviša od 22 do 26 stepeni. U četvrtak na jugu i istoku oblačno, mestimično sa kišom, u ostalim krajevima prestanak padavina uz delimično razvedravanje. Vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 12 do 15, najviša dnevno od 19 do 22 stepena. Prema najavama meteorologa u narednih 5 dana od 22. do 26. maja očekuje nas pretežno sunčano vreme. U nedelju i početkom naredne sedmice promenljivo oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Na kraju panorame još jednom pregled informacija koje su obeležile današnji dan. Od početka epidemije koronavirusa u Leskovcu registrovano ukupno 396 obolelih. Do sada završeno 85% radova na izgradnji rasteretnog kanala Tulovske reke u ataru Gornjeg Uberevca. Potpun završetak planiran za kraj juna ove godine. Stanje useva pšenice na većini površina je na zadovoljavajućem nivou. Ukoliko u narednom periodu bude više sušnih dana bez padavina, moglo bi doći do smanjenja prinosa za 40% do 50%. Panorama je završena, poštovani gledaoci. Hvala na pažnji i prijatno večer. Doviđenja.